بسم الله الرحمن الرحيم. Ispravno vjerovanje u Allahu tebareke ve ta'ala kadar podrazumijeva 4 stvari. I ovo sljedeći put hoću da znate ko, znači odmah. Znači podrazumijeva 4 stvari. Prva stvar jeste Allahu tebareke ve ta'ala znanje. Odnosno prvo zabilježite znanje. Šta znači znanje? Jer Allahu tebareke ve ta'ala znanje, a to je Allahu tebareke ve ta'ala znanje koje je savršeno, koje je potpuno. Znači, Allahu tebareke ve ta'ala znanje koje je onako kako je opisano u Kur'anu i sunnetu. Allah tebareke ve ta'ala kada govori o svom znanju u Kur'anu kaže šta? Ja'lamu sirra wa akhfa. Zna tajnu ili skriveno i još skrivenije. وَمَا تَسْقُتُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. Ne padne ni lista drveta, a da Allah dželešanu to ne zna. Znači, Allah dželešanu svojim znanjem, svojim savršenim znanjem, je znao prije nego što će ljudi, prije nego što je stvorio ljude, šta će ti ljudi šta? Uraditi. Znači, jer to je ispravno, znači to je od svatanja, ispravnog svatanja i razumijevanja Allahovog tebareke ve ta'ala znanja. Znači, Allah dželešanu, prije nego što je stvorio ljude, Allah dželešanu je znao šta će oni uraditi. Znači, kako? Sa svojim znanjem. Ulema kada ovo spominje, Allahu pripada najizvišeniji primjer, znači spominje primjer, Allahu pripada najizvišeniji primjer. I ovo je, znači da kažemo, bio od adeta salafa. Znači imam Ahmed u svom dijelu Ar-Rada ala Zanadiqa wal Jahmija, odgovor nevjernicima, zindicima i džahmijama, spominje primjer, pa kaže na primjer, Allahu pripada najizvišeniji primjer. Znači ulema kaže, na primjer, ima profesor koji dugo predaje učenicima. I on dugo, znači zna kakav je ovaj, kakav je ovaj, kakav je ovaj, znači zna iz čega? Iz svog iskustva. Znači njegovo iskustvo i njegovo znanje, znači čine da on otprilike zna. Znači ovaj je za petice, ovaj je za četvrtice, ovaj je za trice i tako dalje. I ono dosta slučajeva kada dadne njima, na primjer, ispit ili test, prije nego što oni urade, on može otprilike znati ko će šta dobiti. Pa tako? Zato što je podučao 4-5 godina i 4-5 godina je sa njima. Pa tako gospodar nebesa i zemlje, gospodar svega, znači je stvorio stvorenje, međutim svojim znanjem zna šta će oni uraditi prije nego što ih je stvorio. I zato, znači ako pogledamo, znači obratite pažnju, Allah dao svako dobro, kad uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala govori o svom znanju, kako spominje svoje znanje. Druga stvar jeste da je uzvišeni, druga stvar, pisanje. Druga stvar je da je uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala naredio da se sve zapiše. Da se sve zapiše. Znači kao što na to ukazuje hadis koji zabilježi ima Muslim u svom sahiju, ko će da zabilježi da je uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala prije nego što je stvorio nebesa i zemlju na koliko? Na 50.000 godina, znači zapisao, znači šta će ljudi uraditi, šta će 50.000 godina prije nego što je stvorio nebesa i zemlju. Dobro, znači pogledajte sada ovo, pisanje, znanje, a zatim pisanje. Allah tebareke ve ta'ala je naredio da se u levhil mahfuzu zapiše šta? Šta će ljudi raditi. Znači to pisanje je plod čega? Allahum dželešanu znanje. Znači ovo odmah na jedan način ukazuje i isključuje nešto što se zove džabr, primoranost. Jer Allah dželešanu, znači pisanje nije jednako primoranost. Znači ako Allah dželešanu zapisao da ću ja sada dignuti ovu čašu, to ne znači da me je šta? Na to primorio. Nego uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala je znao da ću mi ovdje sjediti i to je zapisano. Međutim, to pisanje ne znači da nas Allah dželešanu primorio. Jer neki misle, znači od šubihi, oni koji kažu da je čovjek primoran, jeste zato što Allah dželešanu šta? Zato što Allah dželešanu zapisao, odnosno naredio se zapiše sve što će ljudi učiniti. I zato pisanje je plod Allahovog tebareke ve ta'ala, plod Allahovog tebareke ve ta'ala znanja. Je li ovo u redu? Dobro, sljedeća stvar jeste al-meši'a, odnosno Allahova tebareke ve ta'ala volja. Sljedeća stvar jeste Allahova tebareke ve ta'ala volja. A to je da sve što ljudi urade od dijela, da to ne izlazi iz kruga Allahove tebareke ve ta'ala volje. Znači sve što ljudi urade od dijela, to ne izlazi iz kruga čega? Iz kruga Allahove tebareke ve ta'ala volje. Šta to znači? Znači ako ja sada ovdje dignem ovaj sat, ili dignem ovu čašu, znači to je u skladu sa Allahom tebareke ve ta'ala voljom. Znači ako bi rekao da je ovaj pokret, da nije u skladu sa Allahom tebareke ve ta'ala voljom, šta bi to značilo? To bi značilo suprotstavljanje, da Allah tebareke ve ta'ala sačuva toga, to bi značilo suprotstavljanje Allahu tebareke ve ta'ala u njegovoj vlasti, u njegovoj volji i njegovoj moći.
Zato što bilo da imaju stvari koje se dešavaju unutar Allahove volje i stvari koje se dešavaju van Allahove tabarak wa ta'ala volje. I zato kažemo sve što se šta? Znači desi, sve što čovjek učini. To ne izlazi iz okvira Allahove tabarak wa ta'ala volje. I zato postoji jedna izreka kod muslimana, znači koja je prisutna na jeziku običnog svijeta. Znači kako i kod Arapa, tako i kod nas. Na primjer kaže Arapi maša Allahu kan, wa ma lam yakun. Znači ako ima uporište u tekstu, međutim ljudi je koriste. Ono što Allah htio, to je bilo, što nije htio, nije bilo. I ljudi kažu Allah htio da tako bude. Znači ne može ništa da izađe iz kruga Allahu tebareke ve ta'ala volje. Znači to znači da naša djela su u skladu sa Allahovom voljom i da ne izlazi iz kruga Allahove volje. Dobro. Međutim, znači li sada to da čovjek nema svoju volju? Ne znači. Nego čovjek, uzvišen je Allah tebareke ve ta'ala i svoje mudrosti i svoje pravednosti je svakom čovjeku dao slobodnu volju. I dao da čovjek šta? Bira. I da čovjek zna da čovjek odabire hoće učiniti ovo ili će učiniti ovo. Brate pažnju. Znači Allah dželle šanu je svakom čovjeku dao šta? Dao slobodnu volju. Jer da Allah dželle šanu nije čovjeku dao slobodnu volju, kakva onda mudrost, da tako kažemo, o stvaranju dženneta i džahannama. Ili još prije toga, kakva je mudrost propisivanje šerijatskih kazni, na primjer. Na primjer, da se čovjek otkine ruka, on zato nije kriv, on zato primora. I zato pogledajte kako, primjer, kažu, čovjek primora da to učini, pa ga zadesila, pa bio kažnjen. Znači, Allah dželešanu je daleko od toga da učini, da robovi budu, da nešto učini i da zasluži kaznu, a da je na to primora. Da nije imao svoju bolju. Nego to, kažem, ova stvar, znači, i na dunjalu, koja je ahiretska stvar, ukazuje da čovjek ima šta? Da čovjek ima slobodnu volju. Dobro. Da se vratimo na tekstove Kur'ana i Sunnata. Da li Kur'an ukazuje na to da čovjek ima volju? Ukazuje. Znači, jedan ajet koji ću vam spomenuti, lahak, jednostavno. Allah tabaraka wa ta'ala kaže: وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. Vi nećete nešto htjeti, a da to ne želi Allah, gospodar svih svjetova. Vi nećete nešto htjeti, a da to ne želi Allah, gospodar svjetova. Znači, ovaj kuranski ajet, pored svoje, da tako kažemo, kratkoće, ukazuje na sve zablude koje su zalutale po pitanju kadara. Zašto? Zato što u ovom kuranskom ajetu je pripisivanje, prije svega, je pripisivanje čovjeku njegove volje. وَمَا تَشَاءُونَ. Vi nećete nešto htjeti, osim da to neće Allah. Znači, to ukazuje na što? Da čovjek ima mešije, da ima volju. إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. A da to neće Allah, gospodar svjetova, pripisivanje volje ili htjenje kome? Allahu tebareke ve ta'ala. Što znači čovjek ima volju za biranje, hoće učiniti ovako ili neće učiniti ovako, međutim to ne izlazi iz kruga Allahu tebareke ve ta'ala volje. Je ovo jasno? To je na primjer, da kažemo, ulema što spominje primjer, Allahu pripada najizvršeniji primjer. Na primjer, hoćeš da dijete ispitaš koliko iskreno, u stvari je li iskreno ili nije iskreno. I dadeš, na primjer, 50 maraka i kaže otići kupi hljeb. Otići kupi hljeb. Ti hoćeš sa tim da ga šta? Da ga iskušaš, hoće li 49 maraka ili koliko već hljeb, marka više, marka manje, hoće li vratiti onaj kusur kako treba ili neće. Pa ako učini ovako, znači uskladuje sa tvojom voljom. A ako učini ovako, uskladuje sa tvojom voljom. Zato što si ti htio da ga šta? Međutim, ono što je on odabrao da učini, to nije izašlo iz kruga tvoje volje. Allahu pripada najizvršeniji primjer. Ova stvar jasna. I sljedeća stvar, četvrta stvar, znači vjerovanje u stvaranje. A to je da Allah tabaraka wa ta'ala tvorac svega. Znači šta znači, ovome smo mada znači, prethodno rekli, da je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala tvorac svega. Šta znači da Allah tabaraka wa ta'ala tvorac svega? Znači da je tvorac i dobra i da je tvorac zla. Znači s ovim pravilom učenjaci ahli sunnata wal džemata kada spominju, odgovaraju onim frakcijama koji kažu da Allah tabaraka wa ta'ala nije tvorac zla. Da uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala nije tvorac zla. I ono što je čovjek učini od loših dijela, znači on je tvorac toga. Da Allah tabaraka wa ta'ala se čuva toga. I zato jedan broj uleme kaže, i postoje predaj, mada ovakva predaja nema vjerodostojna od poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da kaže al-qadarija međusu hadhi umma. Da su qadarije međusi ovog ummeta. Zašto da su međusi ovog ummeta? Zato što su međusije vjerovali u što? Znači Boga dobra i Boga zla. Međutim, znači oni koji kažu da nema kadara, znači kao da kažu da je čovjek taj koji je tvorac, kao da je čovjek ili neko drugi ili šeitan, da je tvorac zla. Nego Allah tebareke wa ta'ala je tvorac svega.
Međutim, kao što smo rekli, znači uzvišeni Allah tebarek ve ta'ala daje mudrost u svemu, da Allah tebarek ve ta'ala daje mudrost u svemu tome. Je li ovo jasno? Znači ovo su 4 stvari, znači znanje, zatim pisanje, zatim volja i stvaranje. Ove 4 stvari ko razumije, one su osnova kod učenjaka ehli sunnata wal džamata kada u pitanju vjerovanje u Allahu tebareke ve ta'ala, kada u pitanju vjerovanje u Allahu tebareke ve ta'ala qadar. Kada u pitanju vjerovanje u Allahu tebareke ve ta'ala qadar.